Dame i gospodo, ponovno sa vaše lijeve strane vidimo grupu u desnom zaokretu kako se priprema za još jedan atraktivan manevar. Negativan rom u oštrom zaokretu. Vođa grupe i redni pratitelj izvode okret na leđa dok pratitelji ostaju na standardnim pozicijama. I potom krenula unazad. Pilot izvodi na minimalnim brzinama i izvučenim stajnim trapom i zakrilcima. Vidimo četvorku u rom 4 formaciji u pripremi za izvođenje petlje sa skretanjem za 90 stupnjeva. Odmah nakon petlje, grupa će izvesti bačva sigara te se pripremiti za završni razlaz.